Hvala ljudi, Marija, dobro došli. Hvala. Bazari, poštovani dragi prijatelji doma, poštovani uzvanici, dragi djelatnici, suradnici, volonteri, roditelji i naši najdraži korisnici doma. Sve vas radosna srca pozdravljam na proslavi 10. obljetnice rada doma za djecu ometenu u tjelesnom i psihičkom razvoju Marija naša nada široki brijeg. Dom Marija naša nada je svečano otvoren 5.9.2004. godine, kada je počeo s radom kao odgojno-rehabilitacijska ustanova za djecu s poteškoćama u razvoju sa područja naše županije, kao prva i do sada jedina ustanova za rehabilitaciju djece. Važnu i nezamjenjivu ulogu prepoznavanju potrebe izgradnje i organizacije ove ustanove imali su Fra Jozo Zovko, Fondacija Don Carlo Gnocchi iz Italije, Udruga Mir i Dobro iz Italije, kao i općina Široki Brijeg. Hvala im. Un ruolo importante è insostituibile nel riconoscimento dei bisogni nella costruzione nell'organizzazione del centro hanno avuto padre Jozo Zovko, la Fondazione Don Carlo Gnocchi dall'Italia, l'Associazione Mir i Dobro dall'Italia e il Comune di Široki Brijeg. Ringraziamo tutti. U ovom kratkom govoru nije moguće sažeti sve ono što smo kroz 10 godina doživjeli i ostvarili, kako u stvaranju što boljih uvjeta za rad, tako i konstantnom stručnom usavršavanju i edukaciji djelatnika. Neka ova današnja prigoda, kroz sve ono što ćemo danas ovdje vidjeti i čuti, i doživjeti, bude jedan kratak prikaz našeg desetgodišnjeg rada i neupitnost potrebe postojanja rehabilitacijskog centra. Neka današnji dan i naše okupljanje bude prigoda i izreći riječi zahvale najprije dragom Bogu koji nam je omogućio da radimo i pružamo pomoć onima koji trebaju našu pomoć, a to su ova djeca koja traže, ali i daju desetgodišnju ljubav. Zahvalnost izrišemo svim našim dobročiniteljima iz inozemstva i tuzemstva koji su nas na različite načine pomagali i još uvijek pomažu. Bez vaše djelotvorne ljubavi
odavno bi već dom prestao s radom. Zahvaljujemo i našim društvenim strukturama koje su do sada manje ili više redovito pomagale rad doma, ali ih i pozivam da preuzmu inicijativu i da ovu ustanovu ne samo uključe u proračun, nego joj daju prioritet kod dodjele proračunskih sredstava, kako na županijskoj, tako i na općinskim razinama, i tako osiguraju nesmetan rad doma u idućem desetljeću. Ringraziamo anche le nostre strutture sociali che hanno fino ad oggi più o meno regolarmente aiutato il funzionamento del centro, ma meritiamo anche di prendere l'iniziativa non solo di includerlo nel bilancio, ma di dargli la priorità nella distribuzione dei fondi sia a livello cantonale che comunale e di assicurargli così un funzionamento indisturbato nella decennia che segue. Na koncu želim se zahvaliti svim djelatnicima, sadašnjim i bivšim, na predanom radu i požrtvovnosti koju pokazujete skrbeći se za djecu koja su potrebita vaše stručne pomoći, ali i vaše ljubavi i suosjećanja. A na fine desidero ringraziare voi lavoranti attuali e gli ex lavoranti per il vostro lavoro assiduo e la devozione che dimostrate nella cura di questi bambini che hanno bisogno del vostro aiuto professionale, ma anche del vostro amore e della vostra compassione. Zahvaljujem se svim suradnicima na nesebičnom radu u pružanju usluga našim korisnicima, kao i volonterima koji svoje vrijeme i ljubav daruju upravo ovdje najmanjima i najpotrebnijima. Zahvaljujem se svim roditeljima na suradnji, razumijevanju i potpori, kao i našim najdražim korisnicima koji svojim iskrenim smiješkom i povjerenjem te radošću s kojom ovamo svakodnevno dolaze, nagrađuju naš trud i motiviraju nas da ustrajno i s ljubavlju živimo naš poziv djelatnika u ustanovi za djecu s poteškoćama u razvoju. Danas se dom Marija naša nada suočava s mnogim izazovima i donošenjem važnih odluka, povećanja broja djece i molbe roditelja da se i njihova djeca uključe u rehabilitaciju. Zahtijeva i dodatni napor u rješavanju pitanja prostora, kadrova i financiranja. Još jednom hvala svima i dobro nam došli. Ancora una volta, grazie a tutti e benvenuti.